Doktorice Nova, dobar vam dan. Pelenski osip, evo. Kada dolazi do pelenskog osipa? Pelenski osip je nešto što je vrlo česta pojava kod svih mama i zapravo kod svih beba, jer vrlo često mame budu užasno uspaničene zapravo što se to javlja zapravo na nježnoj guzi njihovih bebica. Zapravo, pelenski osip je nešto što je gotovo neizbježno i vrlo često su se mame, pa zapravo gotovo nema mame koja se nije susrela sa pelenskim osipom. I pelenski osip često zapravo može napraviti zapravo veliki strah, no tu moramo samo razmisliti da ta jadna mala guza, nježna koža koja je toliko nježna, koja se nalazi u tako jednom zapravo zatvorenom prostoru 24 sata, uglavnom su to sada zapravo jednokratne pelene, a prije su to bile zapravo pamučne pelene. Uvijek je ta jadna mala guza u vlažnom, zatvorenom i možemo slobodno reći pod navodnicima zadustvenom prostoru. Naravno zbog urina, zbog stolice, tako da uopće nije niti čudno da ponekad takva mala guza, odnosno koža takve male guze počinje doslovno pod navodnicima vrištati. Da zapravo kako tome doskočiti? Doskočiti trebamo na taj način da pokušamo bebicu kad je ona, naravno kada je toplo, zagrijati prostoriju, pa čak malo povremeno zapravo iskiniti tu pelenu, dakle da se malo koža guze doslovno zrači. Da diše. Dakle, da diše, tako je, da bude na zraku, da se malo oslobodi tog vlažnog zapravo okruženja. Svakako da treba izbjegavati i vlažne maramice. Vlažne maramice su nama jako zgodne, praktične, znači uvijek ćemo ih zapravo povremeno zapravo koristiti, da. Ali trebalo bi ih što više izbjegavati, pogotovo kad se kod bebice razvijaju takve promjene na koži guze. Jer ipak su tu kemikalije, mirisi, dakle različiti aditivi koji mogu dodatno takvu kožu iritirati. Ja bih savjetovala da se koristi, dakle, termalna voda u spreju i zapravo nježni zapravo papir nekakvih vlažnih maramica, suhih maramica koje zapravo budu onda dodatno ili nježna pamučna pelenica koja će zapravo pobrisati tu kožu, dakle kad se redovito pelene mijenjaju. Znači more redovito i zapravo češće mijenjati kod bebica koje imaju sklonost takvom pelenskom osipu. Naravno da koji puta može biti povezano zapravo i sa uzimanjem određene prehrane, dakle pogotovo kod nadohrane, kada može dodatno recimo neki sokići, pogotovo ako su voćkice u pitanju, onda može dodatno takvu kožu iziritirati. Naravno da pelenski osip, ako se zapravo ne shvati ozbiljno, dakle, to ne znači da treba raditi paniku, znači samo trebamo primijeniti ove mjere opreza, znači jednostavno da toj koži pomognemo da kroz tu fazu zapravo prijeđe. Međutim, koji puta se može desiti da kroz takvu oštećenu kožu naravno užu i gljive i bakterije. I upravo zbog toga treba taj pelenski osip. U tim fazama kad vidimo da jednostavno te mjere nam neće dovesti zapravo do rezultata, treba otići dermatologu, zapravo napraviti eventualno mikološki bris, dakle isključiti postojanje gljive, odnosno bakterije i u tom slučaju provesti adekvatnu terapiju. Savjetujemo svakako povremeno zapravo se prilagođavati reakciji kože. Znači, uz tu termalnu vodu, uz suhe zapravo papirnate maramice, odnosno uz suhu pelenicu koju ćemo zapravo sa termalnom vodom počistiti takvu kožu. Naravno, koristiti eventualno ako treba određene sindete za pranje. Dakle, ako je baš guza, nakon velike nužde za prljana, dakle, onda moramo koristiti dakle, sindete, naravno, i vodicu za pranje. A nakon što je guza samo malo, evo, vlažna od urina, u tom slučaju zapravo onda koristiti termalnu vodu i zapravo kombinirati primjenu dakle hranjivih krema koje često mogu imati zapravo i vrlo malu količinu zapravo cinkoksida, znači ne s namjerom zapravo da posuši tu kožu, nego ipak malo da djeluje malo umiruće, dakle da spriječi tu upalu i u kombinaciji zapravo sa dječjim pudrom, samo ne istovremeno, dakle ne koristiti mase dječji puder istovremeno, nego naizmjenično, dakle onako kako vidimo da koži zapravo bi najviše odgovaralo. Hvala vam najviše. Hvala vama.